U želji da nastavi da pruža podršku porodičnim vrednostima u lokalnim zajednicama u kojima posluje MK Group, donirala je 170.000 evra za rad novo uspostavljenog programa podrške za majke i bebe koji sprovodi fondacija SOS Dečja sela Srbija. Sredstva su iskorišćena za adaptaciju, opremanje i rad kuće u Kraljevu, u kojoj trenutno boravi 5 majki i 5 beba, a podršku dobijaju i 3 majke u svojim domovima. MK Group duže od jedne decenije pruža podršku radu organizacije SOS Dečja sela Srbija kroz različite oblike pomoći. Višedecenijska saradnja sa porodicom Kostić i kompanijom MK Group krunisana je upravo programom podrške za majke i bebe. Izuzetno smo ponosni na prijateljsku saradnju i odnose koje negujemo i moram da naglasim da je gospodin Miodrag Kostić jedini donator iz ovog dela Evrope koji je dobio najveće priznanje, bedž časti, koje dodeljuje internacionalna organizacija SOS Dečja sela koja ima svoje ogranke u 135 zemalja širom sveta, izjavila je Vesna Mraković, nacionalna direktorka SOS Dečja sela Srbije. U kući u Kraljevu, u kojoj može boraviti 7 majki sa svojom decom, obezbeđena je neophodna zdravstvena i materijalna podrška za majke i bebe, psihološka podrška, kao i podrška ovim ženama u traženju posla i njihovom osamostaljivanju, kako bi po završetku programa bile osnažene da samostalno brinu o sebi i svojoj deci. Znamo koliko je lepo biti roditelj, ali upoznati smo i sa svim dilemama i nedoumicama koje ova uloga sa sobom nosi. U ovom programu, pored osnovnih zadovoljavanja životnih potreba, pružamo mamama podršku i reči utehe. Nastojimo da ih osposobimo da mogu dalje da brinu o sebi i svom detetu, istakla je Biljana Zorić-Dimić, direktorka SOS Dečjeg sela Kraljevo. Korisnica ovog programa istakla je značaj ove vrste pomoći koju dobija kao samohrana majka, rekavši da su volje za životom i radom najvažnije, kao i da za uspeh u ulozi roditelja treba puno podrške. MK Group je za adaptaciju, opremanje i rad kuće u kojoj borave majke i bebe u Kraljevu donirala više od 170.000 evra. To je dom koji je upravo naša kompanija prethodno izgradila za potrebe mladih. Sada je adaptiran i opremljen za pružanje podrške majkama i bebama i ponosni smo što ćemo na ovaj način pomoći trudnicama i porodiljama koje nemaju osnovne uslove za brigu o deci, kao ni podršku porodice ili partnera. Izjavio je za kraj Jovan Purar, direktor sektora pravnih i opštih poslova MK Grupe.